Bok, dobrodošli u Zagorska sela, ja sam Tajana. Ja sam Marko. Jelena. Hrvoje i mi smo operativni tim Laga Zagorje Sutla. Lag Zagorje Sutla osnovan je 2015. godine spajanjem dva laga, Laga Zagorje i Laga Sutla. Djelujemo kao međusektorsko partnerstvo u ruralnom području, imamo više od 60 članova iz gospodarskog, civilnog i javnog sektora i to iz područja 11 jedinica lokalne samouprave. Tuhilj, Zagorska sela, Klanjec, Kumrovec, Kraljevic na Sutli. Hum na Sutli, Pregrada, Desinić. Krapinske Toplice, Sveti križ Začretje i Zabok. Naš glavni zadatak provedba je lokalne razvojne strategije kojim promičemo društveni i gospodarski razvoj našeg područja. Provedbu lokalne razvojne strategije financiramo kroz Europski poljoprivredni fond za ruralni razvoj, zahvaljujući kojem smo sa više od 7 milijuna kuna do sada financirali 40 projekata naših malih poljoprivrednika, kao i 11 projekata male društvene infrastrukture u svim našim općinama i gradovima. Uz provedbu lokalne razvojne strategije provodimo i brojne druge projekte. Uzmi pare i napravi nešto za mlade, kroz koji provodimo participativni proračun za mlade, ili budućnost počinje danas, kroz koji smo razvijali znanja mladih o društvenoj pravednosti. Provodimo projekte kojima poboljšavamo položaj ranjivih skupina kao što su nezaposlene žene ili starije osobe. Promičemo volonterstvo podržavajući volonterske akcije u zajednici kroz naš Ajmo lak program. S organizacijama iz Zagorja, Hrvatske, ali i cijele Europe provodimo projekte suradnje kao što su skrivena blaga ruralnog turizma, Europska pametna povezna sela i agrare. Sve što radimo ne stane u video od 60 sekundi, zato posjetite našu Facebook stranicu ili web stranicu zagorje-sutla.eu i saznajte više. Da, i cijepite se, tako da se sljedeće godine vidimo na pravom sajmu udruga.